U organizaciji Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke u Sarajevu je održana svečana dodjela nagrada najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola u Federaciji Bosne i Hercegovine u školskoj 2020. i 2021. godini. Jednokratnom novčanom nagradom podržano je ukupno 60 učenika, odnosno po 30 osnovnoškolaca i srednjoškolaca iz svih 10 kantona Federacije Bosne i Hercegovine. Mi danas u zgradi vlade Federacije Bosne i Hercegovine revitaliziramo nekadašnji sjaj tradicionalne manifestacije Znanjem u budućnost i dodjeljujemo nagrade i priznanja duhovnim vitezovima ove zemlje, najboljim učenicima osnovnih i srednjih škola u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao i njihovim nastavnicima, odnosno direktorima škola. Nastavnicima koji su shvatili suštinu istine da um nije posuda koju treba napuniti, nego vatra koju treba zapaliti i svakodnevno u svom radu rasplamsavaju u ovim mladim ljudima ono što je najljepše i najbolje u njima, a to je potreba i potraga za znanjem, kao i potreba da u svojim neposrednim i širim zajednicama pomognu ljudima koji u njima žive. Uz plakete osnovci su dobili po 550 konvertibilnih maraka, a učenici srednjih škola po 650 konvertibilnih maraka. Nagrade im je uručio federalni premijer Fadil Novalić na ceremoniji održanoj u sjedištu vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Da su za odabir dobitnika uz uspjeh i učenje i postignute rezultate na raznim takmičenjima, u obzir uzimane i neke druge vrijednosti, neke drugih kvaliteta. Premijer Novalić je tokom ceremonije poručio nagrađenim da je znanje nešto što im nikada niko ne može oduzeti. Znati sticati znanje i prenositi ga drugima, naveo je Novalić, jedna je od najvećih sposobnosti. Ova nagrada meni puno znači i volio bih se zahvaliti svim profesorima, profesoricama iz osnovne škole Katoličkog školskog centra, jedan Pavlo II, i osnovne muzičke škole Musrekijski Braco iz Tobijaća, što su me podržale u radu i učenju i federalnom ministarstvu, što je omogućilo ovu nagradu. Ova nagrada za mene predstavlja velik poticaj da u daljnjem školovanju nastavim ovakvim tempom. Želim iskoristiti priliku da se zahvalim svojoj općoj gimnaziji Ljubuški koju sam pohađala i zbog koje sam danas ovdje i naravno Federalnom ministarstvu nauke i obrazovanja Bosne i Hercegovine. Drago mi je da je Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke prepoznalo naš rad, trud i zalaganje i na ovakav način nam daje podstrek, odnosno poticaje za dalje obrazovanje. Troje nagrađenih učenika, Muhamed Selimović, Lejla Nuhić i Božica Vasilj, su kazali da su im nagrade mnogo značajne i da će im biti podsticaj u daljnjem radu. Oni su izrazili zadovoljstvo što je Ministarstvo obrazovanja i nauke Federacije Bosne i Hercegovine prepoznalo njihov trud. Želim im svu sreću u budućnosti, a Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke na pijedestal svojih vrijednosti stavlja dijete, stavlja znanje, stavlja obrazovanje, jer vjerujemo da u vremenu koje prijeti da poruši temeljne vrijednosti, obrazovanje jeste jedina razvojna snaga, jedini razvojni resurs. Pomoćnica u Federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke Nadija Bandić naglasila je da se ovim događajem vraća sjaj nekadašnjoj manifestaciji Znanjem u budućnost.